Uvaženi gledaoci, želimo vam dobar dan iz studija Mreže i ovu radnu sedmicu počinjemo aktuelnim temama, pa u narednih 35 minuta izdvajamo ove priče. Zabrana gradnje u Tivtu uskoro bi mogla biti duža. Podgorica dobila pametne semafore, lakše i pješacima i vozačima. Između Herceg Novog i Trebinja počela izgradnja integrisanog graničnog prelaza. O najavljenim temama opširnije. Radnici nekadašnje industrije modne obuće Košuta blokirali su saobraćaj na putu Cetinje-Podgorica na 4 sata i 30 minuta. Također počeli su i protesti ispred zgrade vlade. Ono što smo se s njim dogovorili, već danas imamo tačan broj radnika, znači 680 radnika je za tih 9 zarada, cifra koja je za isplatu je 2 milijona 800.000 eura, a dio koji se odnosi na spajanje radnog staža za radnicima kojima fali određeni broj godina za penziju, za taj dio bi se dogovorili nakon isplate 9 zarada. Mi do četvrtka smo se dogovorili sa njim da uputimo zvanični dopis vezan za upravo za dug po osnovu 9 neisplaćenih zarada i za broj radnika za spajanje radnog staža kako bi pošli ostvarili pravo na penziju. Mi ćemo to predati u četvrtak. Ukoliko u četvrtak, to jest nakon četvrtka, nakon zvaničnog dopisa, vlada nas ne pozove na razgovor sa konkretnim rešenjem, definitivno tada ćemo biti primorani u dogovoru normalno sa odborom da se i ovdje zatvara put na znatno veći vremenski interval nego što je to danas i da se nakon toga jedan dan u nedjelji ide ispred zgrade vlade. Sjednica Skupštine glavnog grada koja je prekinuta u petak jer nije bilo kvoruma odložena je za 27. mart na zahtjev posebnog kluba odbornika. Pet bivših odbornika Pokreta Evropa Sad nije se pojavilo na posljednjoj sjednici Skupštine koja je, nakon što nije bilo kvoruma, odgođena za danas. Poseban klub odbornika ranije je saopštio da što se njih tiče nema krize vlasti u Podgorici, poručujući da će biti konstruktivni dio skupštinske većine. Ključno zasjedanje Skupštine opštine Budva, na kojem je trebalo da se raspravlja o predlogu rješenja o privremenom udaljavanju sa rada predsjednika opštine Mila Božovića, nije imalo kvorum. Na sjednici koja je nastavljena u 14 sati bilo je riječi o razrješenju političke situacije u toj opštini, a glasalo se i o skraćenju mandata lokalnog parlamenta. A u Tivtu bi gradnja trebalo da se zabrani od 1. juna umjesto od 1. jula kako je to bilo ranijih godina. Ekipa Mreže javlja se iz Tivta, više detalje ima naša Jelica Novosel. Jelice, dobar dan i kaže nam šta kažu u Sekretarijatu za privredu kada je u pitanju ova tema. Majo, prvo da kažemo da ekipa Mreže uživa u jednom prelijepom i sunčanom danu u Tivtu. Turista po našoj procjeni ima prilično, a upravo naša priča se tiče njihovog mira tokom ljetnje sezone. Često se dešava da kada nastupi ljetnja sezona, turista ima mnogo, a tada ima i građevinskih radova koji se izvode. Uglavnom, naš sagovornik na tu temu je Vedran Božinović iz Sekretarijata za privredu. Dobar dan, Vedrane. Dobar dan. Pa, najavljene izmjene odluke o zabrani izvođenja građevinskih radova. Šta će se konkretno tu promijeniti? Pa, onaj konkretno se mijenja datum početka zabrane od građevinskih radova. Do sada je taj datum bio 1. jul, a sada to pomjeramo na 1. jun u skladu sa odlukama koje imamo u našem okruženju, to jest u opštinama, znači Kotor, Herceg Novi i Budva. Iskustvo je pokazalo da je 1. jul dosta kasno i da 1. jun je onaj bolji datum da ta zabrana počne. Zbog čega je, će ova odluka biti donijeta? To je sad trenutno, je li tako, predlog? Jeste. U ovom trenutku to je predlog zbog toga što sezona sve ranije počinje, a pošto mi težimo da produžimo onaj sezonu, onda je neophodno da i ti građevinski radovi, to jeste zabrana istih, počne prije. Šta mislite, koliko će građevinari poštovati ovu odluku, budući da je prethodna bila 1. jula? Pa, do sada su oni dosta poštovali,
Mi smo prošle godine imali samo 8 prijava za gradnju u ovome periodu, tako da to nije nešto što je značajno s obzirom koliko se u Tivtu gradi. Nadamo se da će ove godine biti još manje problema, zato smo i na vrijeme najavili da će biti izmjena odluke, tako da ljudi mogu da se organizuju i da poslije 1. juna ne bude one više radova. Prema vašim podacima, Vedrane, koliko je bilo zapravo kazni i kolika je zapravo ta kazna za one koji ne poštuju taj rok? Pa kazne su od 500 do 10.000 eura za pravna lica. One prošle godine smo imali samo 8 kazni, što opet kažem, s obzirom na broj građevinskih radova u Tivtu, nije onaj nešto što je značajno. S obzirom da ljetnje sezone počinju sve ranije, da li smatrate da bi taj rok trebalo i ranije pomjeriti? Pa naša namjera je da pratimo situaciju i da u narednim periodima one reagujemo na vrijeme, naravno kako u smislu da taj rok bude ranije, tako i da produžimo zabranu, znači kasnije u septembar ili oktobar. Tako da u narednom periodu one građevinari mogu očekivati da će odluka ići u tome smjeru. Vedrane, hvala puno na informacijama za Mrežu. Hvala vama. Majo, toliko u našem prvom uključenju iz Sunčanog Tivta. Jelice, hvala ti, vidimo se uskoro sa još jednom lijepom pričom. A u Podgorici je nedavno instaliran detektorski sistem upravljanja svjetlosnim signalima. Šta to konkretno znači i gdje se nalazi? Pitamo Nebojšu Kuburovića. Nebojša, o kakvim novinama u glavnom gradu se konkretno radi? Dobar dan, Majo, tebi i gledaocima. Pa evo, u pripremi za razgovor sa gospodinom Vučetićem saznali smo da se to već poneđe instaliralo i ranije u Crnoj Gori, ali u Podgorici, evo, prvi put, dakle, na Zlatici, ođe na raskršću bulevara Vilija Branta i ulice Branka Ćopića, no konkretno kako će to doprinijeti saobraćaju, kazat će na gospodin Zoran Vučetić iz službe za svjetlosnu signalizaciju. Dobar dan, gospodine Vučetiću, evo, izvolite. Pa ukratko, osim ove raskrsnice, detektorski režim je implementiran i na raskrsnici Prve Proletarske i ulice Komske. Ukratko o sistemu, ovaj detektorski režim rada bazira se na algoritamskom režimu. Na osnovu unaprijed pripremljenog algoritma, semaforski uređaj upravlja radom svjetlosnih signala. Na ovoj raskrsnici su instalirani detektori za vozila koji se nalaze u kolovozu i tasteri za najavu pješaka. Osnovni princip rada na ovoj raskrsnici sastoji se u tome: ako jedan od dva uslova, a to je najava po sporednim pravcima, odnosno najava da pješak može da pređe preko bulevara, nije ispunjen, onda glavni saobraćajni tok se neće, da kažem, prekidati, odnosno zelena faza ostaje nepromijenjena. Šta to znači? To znači da smo mi od momenta puštanja u rad ovoga sistema evidentirali najveći zelenu fazu u dužini od 16 minuta. To znači da su vozila po glavnom pravcu imala zelenu fazu u dužini od 16 minuta. I za to cijelo vrijeme dok nije bilo najave vozila iz sporednih pravaca, da kažem, saobraćajna ta faza zelena se nije prekidala. Dobro, dakle, da napomenemo da je nužno da korisnici, pješaci upru prstom, rukom u aparat kako bi se on aktivirao, moramo sve to ipak pojasniti. Jasno, jasno. Dakle, postoji dvije vrste najava za vozila. Na samoj vozačkoj lanterni nalazi se brojač koji prikazuje preostalo vrijeme čekanja, odnosno zelenu fazu, i animaciju koja prikazuje, odnosno obaveštava vozača da pristupi induktivnoj petlji. Čim vozilo stane na petlju, automatski semaforski uređaj šalje signal i počinje odbrojavanje preostalog vremena čekanja. Također, isto pravilo važi za pješake, s tim što kod njih postoji takozvana najava koja šalje obaveštenje pješaku da pritisne taster. Za vrijeme dok pješak prolazi zeleno svjetlo i dok vrijeme čekanja do pojave crvenog svjetla, postoji takozvana i žuta faza, prvi put kod nas viđena, koja u suštini prikazuje zaštitno vrijeme pješaka. Dakle, ono cijelo vrijeme trajanja tog žutog zelenog signala pješak je zaštićen da može, da kažem, bezbjerno i mirno da pređe s jedne strane ulice na drugu. Dobro, pretpostavljam da nijeste slučajno odabrali baš ovu raskrsnicu i ovu drugu pomenutu. Nismo, zato što je ideja bila da se cijelo saobraćajni tok od isključenja sa autoputa pa do mini obilaznicom
da kažem, što prije ta saobraćaj, da kažem, otjera iz grada u tom smislu. Pogotovo je to biće karakteristično kad nastupe ljetnja sezona. Nažalost, mi smo sad u ovoj fazi uradili dva semafora, sledeća faza biće i naredna dva semafora na ovom potezu. Dobro, pretpostavljam da će biti još aktivnosti i da ih generalno imate u službi na čijem ste čelu? Ovo je tek početak. Mi tokom godine očekujemo i za početak najmodernijeg sistema upravljanja, to je adaptibilno upravljanje, koje zahtjeva ugradnju velikih broja induktivnih, odnosno detektora za vozila i pješake, i koji će kontrolisati jedan softver koji sa najnaprednijim, da kažem, funkcijama, i koji će obuhvatiti zone. Dakle, neće se posmatrati pojedinačno jedna raskrsnica, kao što je ovdje slučaj, nego će softver, da kažem, analizirati istovremeno nekih maksimalno 20 raskrsnica kao jedna zona i prilagođavati saobraćaj na osnovu svih tih parametara iz te zone. Dobro, u pripremi mi također rekao ste da za sada građani još, reći ćete kad je počeo sistem sa upotrebom, nijesu naviknuti, da mi malo to prokomentarišete, zato smo u suštini danas ovdje da ih malo uputimo. Pa što se tiče nekih 10 dana od početka implementacije ovog sistema i u evidenciju, da kažem, u softveru, odnosno u bazi podataka, primijetio sam da je vrlo, vrlo rijetko najavljivanje putem tastera. Znači, to su na sat vremena možda jedno do dvije najave maksimalno. Tako da suštini apelujem na naše sugrađane da češće upotrebljavaju tastere. Dobro, to je to za sada. Hvala lijepo, gospodine Vučetiću. Hvala vama. Evo, čuli ste, poštovani gledalci, dakle, na dvije raskrsnice za sada u Podgorici su instalirani uređaj za detektorsko praćenje svjetlosne signalizacije. Vjerujemo da će to ubrzati saobraćaj, rasteretiti ga, olakšati. Sigurni smo da će zaista biti tako. Majo? Nebojša, hvala mnogo na ovim interesantnim podacima. A da male zdravstvene objekte koji pružaju primarnu zdravstvenu zaštitu treba zatvoriti i otvoriti jedan veliki koji će na pravi način odgovoriti svim izazovima u glavnom gradu, smatra direktorica Doma zdravlja Podgorica Dragana Durković-Perović. U planu je jedan veliki objekat u City kvartu za koji već postoji projekat, ali i zemljište. Ovo je priča naše Dragane Šundić. U glavnom gradu usluge primarne zdravstvene zaštite pružuju veći i manji domovi zdravlja. Takvi objekti da bi pružili kvalitetnu uslugu moraju biti kompletno opremljeni, tvrdi direktorica Dragana Durković-Perović. Njena vizija je, kaže, da sve bude na jednom mjestu, što će biti velika olakšica građanima. Veliki domovi zdravlja imaju adekvatnu opremu i mogu da pruže jednu kompletnu uslugu pacijentu. Ne kažem da manje ne mogu, ali se treba razmišljati, u tom smislu da se negde one polako zatvaraju, s obzirom da imamo sad u planu građenje velike zdravstvene ustanove u City kvartu, Doma zdravlja, za koji postoji, znači, projekat, postoji zemljište, parcela je već određena, imamo tu ideju, projekat, i trebalo bi da brzo krene da radi. Ona će objediniti mnogo službi, bit će na jednom mestu i specijalističke i ove centri za podršku i ostalo. Ovako složen sistem, poručuje, zahtjeva kvalitetan medicinski kadar, te će i ove godine, najavljuje, biti obavljena kontinuirana medicinska edukacija na nivou cijele države. Ističe da su redovi i gužve kako u domovima zdravlja, tako i laboratorijama svakodnevnica. Moram da napomenem da je veliki broj analiza u našoj laboratoriji, to bude oko 700 na dnevnom nivou, znači bude negde oko 18.000 godišnje, što je jako puno. Tu su analize od izabranih doktora, od sekundarnog nivoa, specijalista sa tercijarnog nivoa, iz privatnog sektora, iz drugih opština, tako da je tu onako velika, da kažem, gužva u našoj laboratoriji. I ja se nadam da ćemo nekako racionalnije koristiti te biohemijske reagense, da ne bi bili nedostatni. Kako bi se dom zdravlja unaprijedio i kako bi se izbjegli mnogi problemi, direktorica Doma zdravlja kaže da je okupila edukovan kadar. Nada se poručuje da deficit reagensa i slični izazovi su ostali u prošlosti, te će, kako kaže, raditi na tome da sve na vrijeme bude osigurano.
Danas je ozvaničen početak radova na zajedničkom graničnom prelazu Zupci između Crne Gore i Bosne i Hercegovine, koji sa 2 miliona 400.000 maraka, odnosno 1 200 000 eura, finansira Uprava za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. U pitanju je jedan od 4 zajednička granična prelaza dvije države. Rok za završetak radova, koji podrazumijevaju i izmjenu nekih međudržavnih ugovora, je 6 mjeseci. Cilj je da se ubrza protok saobraćaja na ovom izuzetno frekventnom prelazu između Herceg Novog i Trebinja. A ovo je priča naše Nevenke Macan. Zajedničke granične prelaze grade zemlje koje nemaju otvorenih pitanja. Dobrosusjedske imaju odnose, a takvi su odnosi između Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Mi smo potpisali sporazum gdje 4 granična prelaza koji postoji između Crne Gore i Bosne i Hercegovine svi budu na zajedničkim lokacijama. Bosna i Hercegovina ima obavezu da stvori pretpostavke za rad crnogorskih službi na ovom graničnom prelazu i na graničnom prelazu Zupci. Crna Gora je završila svoj dio posla na Deleuši i ostaje da se završi na Šćepan polju. Ovdje će se zbiti sve predstavke nesmetano rade jedne i druge službe. Ali mi ćemo pokušati da 2 mjeseca kada je špic sezona, da radi po principu da radi služba u kojoj putnici ulaze. A to je potreban sporazum između 2 ministarstva. Vrijednost projekta je oko 2 miliona i 400 hiljada maraka. Ja očekujem da ćemo prije kraja septembra biti u prilici da ovdje na ovom istom mjestu svjedočimo da smo završili taj projekat i da smo počeli da radi. Na ovom mjestu u narednom periodu imati objedinjen granični prelaz Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Nadam se da će nakon završetka ovih radova problemi biti prošlost koji su bili do sada na prije svega graničnom prelazu Sitnica, gdje su bile, dakle, u prethodnom periodu zaista velike guže u saobraćaju, i ovo je nešto što negdje, evo, i kolega i Ćurić i ja iniciramo 2021. godine i konačno je došlo vrijeme da se negdje krene sa ovim radovima i zahvaljujem se ljudima iz Bosne i Hercegovine, iz resornih ministarstava, gospodinu Telgeti, zaista što se konačno ušlo u ovaj sigurno jedan od najznačajnijih projekata. Nakon ukidanja takse, to ljudi znaju ovdje i iz grada Trebinja, iz opštine Herceg Novi, smatramo da je značajno povećan ovdje promet, ali isto tako znamo da i dalje tokom ljeta naročito se stvaraju velike gužve i upravo smatramo sa ovim ulaganjem kapitalnim. Naš stvarno cilj i mene i moj kolege iz opštine Herceg Novi je da se i to riješi i da upravo građani koji ovdje budu išli u narednom periodu osjete i za manje vremena dođu iz Trebinja do Herceg Novog i naravno obratno. Mještani sela Štitarica često organizuju radne akcije. Tako su nedavno uredili parking i put do seoskog spomen doma, a minuli vikend iskoristili su da urede staru dotrajalu ogradu. Milica Sekulić. U selu Štitarica nadomak Mojkovca mještani generacijama zajedničke rade i grade kako bi stvorili bolje uslove za život. Put, vodovod, mjesni dom i još puno toga rezultat je zajedničkih radnih akcija. Da tradicije i danas živi pokazali su prethodnog vikenda kada su zajedničkim snagama uredili prostor oko spomen doma. Mjesečno bar 2 puta izvodimo seoske akcije, zahvaljujući našim mještanima koji nam se redovno odazivaju u baš velikom broju, evo kao što vidite, na akcije. Pa trenutno radimo na adaptaciju ograde oko spomen doma i kapele u Štitarici. Pa imali smo više akcija, radili smo tu na sređivanje sportskih terena, održavamo tu, imamo naš ljetnji turnir, to je tradicionalni turnir koji je star preko 20 godina. Pa radili smo tu isto na popravku postojećeg našeg puta koji nam je već propao asfalt star više od 25 godina. Pa imali smo tu popravku oko spomen doma, isto asfalt, pa smo radili ovaj parking tu. Na radnoj akciji zajedno i mladi i stari. 82-godišnji Dragić Vuković rado dolazi da podrži komšije i prijatelje. Štitarica je uvijek bila jedna vodeća mjesna zajednica na nivou opštine, gdje su uvijek bili ljudi, aktivisti i radili, izgrađivali i dom, i asfalt, i školu, i dom zdravlja u Mojkovac, isto.
osnovnu školu Aleksa Đilas Bećo. Svi su učestovali. Moj učinak više nijesam fizički, ne mogu i godine mi ne mogu da učestvujem, da radim, ali jesam da sam prisutan i da ih pomogne ako će i financijski. Možemo smo danas svi ovdje da se okupimo, da damo svoj doprinos mjesnoj zajednici i da uljepšamo sredinu u kojoj živimo. Nadam se da će se stvoriti bolji uslovi za mlade generalno i da ćemo stvoriti bolje uslove da mladi ostaju, pogotovo na sjeveru Crne Gore. A ono što krasi mjesnu zajednicu i po čemu su, kažu, poznati u Mojkovačkom kraju je sloga. Ovo je jedna možda rijetka tradicija jednog složnog i organizovanog sela, dobrog rukovodstva mjesne zajednice, koji sve što je potrebno za selo dogovaraju se, organizuju, tako da to traje već decenijama. Radi se o jednom složnom, dobro organizovanom i vrijednom selu i jednom veoma živom selu. Znači, ovdje vidite danas ima i omladine i nadam se i očekujem da će mladi nastaviti ovu lijepu i možda jedinstvenu tradiciju na selima u Crnoj Gori. Štitarica je jedno od življih sela. Oko 70 domaćinstava bavi se poljoprivredom i stočarstvom. Sve je, kažu mještani, interesantnija i stranim turistima koji tuda idu na Sinjevinu. Zato dodaju rade, uljepšavaju i stvaraju uslove da mladi ne odlaze, već da selo kao nekad bude mjesto okupljanja kako za stanovnike tog kraja, tako i za njihove goste. U nastavku emisije slijedi rubrika Oko nas, za koju nam na Viber broj 068 882688 svakodnevno šaljete veliki broj fotografija i snimaka. Jedan od gledalaca šalje fotografiju zgrade u Moskovskoj ulici. Kako kaže, fasada je već 20 godina u lošem stanju i pita da li će neko obratiti pažnju. Zamolit ću režiju da emituje prvu fotografiju. Upravo gledamo fasadu zgrade. Gledateljka šalje sliku iz ulice Bratstva i jedinstva u Podgorici. Kako kaže, vozilo je parkirano na trotoaru ispred prodavnice. Gledalac šalje opet fotografije otpada sa konika. Kaže da je stanje isto i da niko ne dolazi da se smeće ukloni. Jedan od vjernih gledalaca šalje nam fotografiju na kojoj se vidi kako izgleda jedan saobraćajni znak u ulici Oktobarske revolucije u Podgorici. Kako tvrdi, znak je u ovom položaju već mjesecima. A gledateljka iz Podgorice pohvalila je ekipe gradskog preduzeća Zelenilo, koje su uredno pokosile travnjak u ulici Kralja Nikole. Nedavno je Elektroprivreda Crne Gore produžila rok za prijavljivanje za projekat Solari 5000+. Na koji način se zainteresovani mogu prijaviti i kakva je korist od ugradnje solarnih panela, čućemo u narednim minutima u priči Slobodana Doknića. Nedavno je objavljeno da je produžen rok za prijavu za Solari 5000+, koji su razlozi zbog čega je produžen rok. Prije svega velika zainteresovanost potrošača za realizaciju našeg projekta je uticala da je naša kompanija donijela odluku o produžetku roka prijave. Sami znate kolika je značaj našeg projekta i neđe nam je svima u interesu i državi i zajednici da omogućimo svim zainteresovanim licima, što fizičkim, što pravnim, da se prijave za naš projekat. Šta je potrebno od dokumentacije da bi se ljudi prijavili na ovaj projekat? Potrebna dokumentacija je ispunjavanje prijavnog formulara koji se nalazi na sajtu Elektroprivrede Crne Gore. Pored prijave na sajtu, zainteresovani potrošač može se prijaviti pozivom call centra. Broj call centra je također na sajtu Elektroprivrede Crne Gore. Kakva je procedura oko dobijanja saglasnosti da solarni paneli mogu da se
ugrade na krovovi? Kompletnu logistiku i tokom prijave i tokom dobijanja saglasnosti rade službe Direkcije za obnovljive izvore energije, tako da je potrošač oslobođen bilo kakvog, da kažem, rada na prijavi. Kompletnu logistiku i proceduru mi završavamo. Koliko se ljudi do sada prijavilo i možete li nam reći kakvi su benefiti za građane? Što se tiče projekta 5000 plus, za sada se prijavilo više od 600 potrošača, što fizičkih, što pravnih lica. Što se tiče ovoga našeg projekta, imamo i prijave stambenih zajednica. Preporučujemo za zgrade niske spratnosti do 4 sprata u gradnju solarnih panela. Što se tiče samih benefita, benefiti su višestruki, što za same građane, što za čitavo društvo i elektroprivredu, jer poslovna filozofija proizvodi gdje trošiš se pokazala kao apsolutni pobjednik u vremenima energetske tranzicije i finansijskih kriza. Dobro, i za kraj recite nam kakvi su rokovi što se tiče prijave na ovaj projekat i do kada mislite da će kompletan projekat 5000 plus biti završen? Što se tiče roka, sadašnji rok je 31. mart. A što se tiče same realizacije projekta, planirano je da zajedno sa našom ćerkom firmom Elektroprivreda Solar Gradnja završimo čitav projekat za godinu dana. U narednom periodu opština Tivat radit će na jačanju i izgradnji sportskih objekata i infrastrukture. Više detalja reći će nam Jelica i njen sagovornik. Jelice, veliki pozdrav još jednom i kaži nam šta je u planu Tivatske opštine, šta kaže prvi čovjek grada. Majo, još jedan pozdrav iz Tivta. Tivat je upravo i u narednom periodu dosta ulagao u izgradnju sportske infrastrukture. A koji su to tek projekti pred opštinu? Razgovaramo sa prvim čovjekom Tivta, gospodinom Željkom Komnenovićem. Dobar dan, Željko. Dobar dan, pozdrav gledaocima TV mreže. Pa, opština Tivat je opredijelila sredstva za izgradnju glavnog projekta rekonstrukcije sportske dvorane. Kolike površine će biti taj objekat i koliko je novca opredijeljeno za to? Pa dobro, sportski objekat sportske dvorane je stari objekat iz 1985. godine koji je dosta i zapušten. Mi smo opredijelili oko 50.000 eura u budžetu za projekat rekonstrukcije sportske dvorane. To bi trebalo ove sljedeće godine da bude urađeno. Problem je taj što nemamo neku alternativu, zbog toga i planiramo da kod Doma zdravlja stavimo u funkciju i investiramo približno 200.000 eura u izgradnju nove balon sale kako bi obezbijedili alternativu za brojne sportske klubove koji treniraju u sportskoj dvorani. Dakle, nažalost, u Tivtu sportska infrastruktura nije na nekom zavidnom nivou, to smo govorili više puta, ali da kažem, u zadnje vrijeme, bar u ove 4 godine, ove opštinske administracije iz godine u godinu sve se više ulaže u sportsku infrastrukturu. Uložili smo značajna sredstva i u dječje igrališta i u opremanje igrališta oko škola u Tivtu, fiskulturne sale i sve druge projekte vezane za sport, tako da taj kontinuitet ćemo i nastaviti. Sa kojim još projektima se Tivat može pohvaliti i možemo li reći da Tivat polako postaje omiljeno mjesto sporta i mladih? Pa rekao bih da tek treba da bude. Mi smo uspješno završili tokom prošle godine i projekat koji je dugo godina bio na čekanju, to je projekat izgradnje igrališta u Donjoj Lastvi sa pratećim sadržajima. U planu je prije svega izgradnja po urbanističkom projektu Lepetana i jednog, da kažemo, kompleksa na otvorenom za atletske discipline. Međutim, tu se čeka Ministarstvo uređenja prostora i ono što praktično čekaju i mještani Lepetana, a naravno tu je i razlog posjete ministra sporta, mladih i demografije, gospodina Dragoslava Šćekića, potpredsjednika vlade, prošle sedmice u Tivtu, gdje smo razgovarali o razvoju novog sportskog kompleksa preko puta aerodroma Tivat na prostoru sadašnjeg poljoprivrednog dobra. Opština Tivat ulagaće i u izgradnju dječjih igrališta? Tako je, mi smo uložili već značajna sredstva, brojna tivatska naselja dobila su dječja igrališta. U 2023. godini uređeno je 4 dječja igrališta,
sa pratećim sadržajima. U toku ove godine bit će uređeno još nova tri. Zanimljivo je da čak i investitori i kompanije koje posluju u Tivtu uključuju se u akciju, tako da će već ove godine biti izgrađeno jedno od tih igrališta sredstvima kompanije Noblewood, koja proizvodi čuveni brend Beluga, čiji je administrativno sjedište u Tivtu. I njima se ovom prilikom i zahvaljujemo zaista na toj donaciji. Planirana je izgradnja također i velikog sportskog kompleksa koji će se nalaziti preko puta aerodroma. Kada je planirana početak izgradnje toko velikog sportskog kompleksa, da li su već i možda i počeli radovi? Pa ne, naravno to je u fazi dogovora vlade i opštine Tivat. Ono što je bitno da imamo podršku, kao što se čulo, od resornog ministarstva sporta i vlade. Naime, vlasništvo zemljišta je Monte Pranzo Boka Produkta firme, koja je opštini dužna oko 9 miliona eura za porez na nepokretnosti. Čitava ideja je da se taj dug neutrališe uknjižbom opštine Tivat na tom kompleksu, tako da bi opština u projekat ušla sa zemljištem i komunalijem. Vjerujemo da bi veoma brzo uspjeli naći partnera za takav projekat, jer želja je da se na tom prostoru gradi čitav kompleks za pripreme sportista. Inače, za Tivtom vlada veliko interesovanje za sportske pripreme, obzirom na veoma povoljne klimatske prilike, blizinu aerodroma Tivat i sve druge pogodnosti koje bi sportisti imali. Mislimo da bi to bilo veoma značajno za razvoj sporta u Tivtu, i ne samo u Tivtu, već i u Boki Kotorskoj, ali i u Crnoj Gori. Osim što se ulaže u sportsku infrastrukturu, što se radi na novim objektima, na tim pitanjima, da li opština Tivat osim tog dijela, da li se posvetila i tome da možda daje neke stipendije mladim talentovanim sportistima? Pa dobro, to je kontinuirana akcija. U prošloj godini čini mi se da smo u te namjene dali oko 32.000 eura i dajemo i konstantno. Evo, upravo danas smo imali prijem za mladog i talentovanog Tivćanina Marka Mršića, reprezentativca Crne Gore u vaterpolu, prvotimca Kotorskog Primorca, sa kojim smo dogovorili stipendiju za školovanje u Fakultetu za mediteranske studije u Tivtu, ali ima tih akcija konstantno. Pomažemo svim sportskim kolektivima i pojedincima, kojih ima zaista impozantan broj obzirom na mali broj stanovnika relativno koliko ima Tivat. Ja vas moram podsjetiti da u Tivtu smo imali u 2023. godini izuzetne sportske uspjehe i pojedinaca i kolektivnih sportova. Moram naglasiti da već tu olimpijska norma za jedriličare Drčanskog kluba Delfin Nikolu Golubovića, koga predvodi selektor Ilko Klakor, na svim tim uspjesima. Imali smo i sjajne uspjehe i tivatskih džudista na čelu sa Stefanom Kovinićem, koji je vice šampion Evrope, i brojne druge sportiste koje smo pomagali na ovaj ili onaj način, pa i stipendijama kao što ste vi istakli. Ono što je veoma bitno jeste da smo mi prije dvije godine povećali značajno ulaganja za tivatski sport. 800.000 eura je budžet za sufinansiranje rada sportskih kolektiva za 38 sportskih klubova u Tivtu, a samo u 2023. godini opština Tivat je uložila preko 1.300.000 eura u podršku sportu. Tako da to se zaista isplatilo obzirom na sve te rezultate koje su tivatski sportisti postigli. Podsjetimo se samo uspjeha tivatskog Arsenala, koji je prvi put u istoriji prije svega ušao u prvu ligu, igrao završnicu kupa, evropsko takmičenje, također prvi put u istoriji. Košarkaški klub Teodov, također jedan klub koji je u vlasništvu opštine Tivat, koji bilježi sjajne uspjehe u prvoj crnogorskoj košarkaškoj ligi, veoma ozbiljan konkurent za ulazak u ABA ligu. Tu su i ženski rukometni klub Tivat, koji također igrao prošle godine evropsko takmičenje. Košarkaši ženske ekipe Sea Stars, košarkaši mladi pro basketa i tako dalje i tako redom. Gospodine Komnenoviću, hvala na razgovor za mrežu. Hvala i vama, pozdrav vašim gledaocima. A mi se ovom jednom lipom sportskom pričom odjavljujemo iz Tivta. Studio. Jelice, hvala mnogo i uživajte u ovom lijepom danu u Tivtu. A za kraj još jedna priča sa Primorja. Dugogodišnjim zakupcima plaža produženi su ugovori do 1. septembra. Sanja Milović je razgovarala sa jednim od njih.
Kako komentarišete odluku vlade da se produže ugovori starim zakupcima plaža? Da. Pa, ja imam svoje mišljenje o vladi i mislim da je vlada generalno ovog puta zrelo reagovala, iako generalno smatram da u ovoj vladi ima dosta ljudi koji se igraju sa vlašću, a vlast je neozbiljna stvar. Mi smo jednu igru imali u prethodnih 30 godina. Dakle, bilo bi ružno da se ona ponovi. Ovo komentarišem iz prostog razloga što ima tu puno mladih ljudi kojih je dopala vlast i mislim da bi je trebalo ozbiljnije raditi. Što se tiče ove odluke vlade, tu odluku pozdravljam, jer ono što je Morsko dobro projektovalo da uradi ovog puta, prosto mislim da nije bilo vremena, niti načina, niti bi to bilo pošteno prema mnogim zakupcima, pa evo mogu i sebe da uzmem kao primjer, koji sam ovdje dugogodišnji zakupac i investitor, pa bilo bi ružno da se sada neko pojavi, izvinjavam se, neko pojavi koji ima mnogo para i da ponudi Morskom dobru jednu nenormalnu cifru i da sve ono što je neko radio u nekom dužem periodu prigrabi kao neku svoju korist i neku svoju dobit. Dakle, smatram da je vlada uradila ovog puta nešto što bi nas uvelo u veliki problem, jer Morsko dobro nije bilo spremno da napravi novi atlas kupališta, odnosno to je praktično jedan spisak moguće ovog puta bio mnogih želja koje bi se možda i realizovali, ali te mnoge želje bi bile nepoštene prema mnogim zakupcima koji su savjesno obavljali godinama jedan posao koji nije ni malo jednostavan, ni malo jeftin i mislim da su mnogi ljudi mnogo sredstava i vremena uložili da dovedu neke plaže na određeni nivo. Moram da vas pitam za komentar. Da li će plaže ovim potezom vlade biti spremne za turiste 1. maja? Pa kako koja? Ja vjerujem da sve neće biti spremne iz prostog razloga što je ovo i do sada na neki način uticalo na stare zakupce, pa nisu ništa radili jedan period, prosto nisu imali izvjesnu situaciju šta će se događati ovoga ljeta. Tako da vjerovatno ćemo imati kao jednu posljedicu da neke plaže neće biti spremne. No mislim da je opet bolje što smo odložili sve to za jesen, jer ako budemo pametni dovoljno, imamo jedno vrijeme u kome treba dobro smisliti šta se može uraditi u smislu novog atlasa kupališta. I još jedno pitanje za kraj, s obzirom nemamo više vremena. Naime, u proteklom periodu pričalo se o tome da opštine trebaju da upravljaju, konkretno evo govorim za Hercegnovsku opštinu, obalom. Kako smatrate, da li treba aktualizovati ovu priču i da li treba dati na upravljanje opštinama, evo? Apsolutno je treba aktualizovati i evo, ako ja mogu da dam mali doprinos, ja se stvarno čudim da opštine nisu bitno uticale na ovu politiku koja je i sama u svojoj kampanji prosto propagirala tu priču da opštine postaju nosioci interesa tog obalskog pojasa i na neki način kreiraju jednu politiku normalno u skladu sa osnovnom politikom države koja vodi tu osnovnu politiku svega pa i naše obale. Dakle, bilo bi pošteno da se opštinama vrate određeni resursi, jer definitivno opštine su u ovom periodu zadnjih 30 godina osiromašene, posebno jedna opština kao što je opština Herceg-Novi, mi se još uvijek svrstavamo u neke opštine koje imaju neku blagodet Primorja. Ja mislim da smo mi negde na nivou sjevera što se tiče razvoja u zadnjih 30 godina. Prema tome i mislim da i ova lokalna vlast ne radi dovoljno na tome da prosto insistira na nekim stvarima koje joj pripadaju. Za prvi radni dan ove sedmice od naše ekipe toliko. Sjutra sa vama Dragan Šundić, a vi nam i dalje pišite na Viber broj 068 88 2688. Hvala vam na pažnji i do gledanja.